U cilju pružanja potrebne zdravstvene zaštite migrantima u prihvatnim centrima, Šidskom domu zdravlja je uručena donacija. Reč je o prenosnom EKG aparatu, a namenjenom za rad na terenu, koji je donirao Savez baptističkih crkava u Srbiji preko svoje crkve u Šidu. Gledajući situaciju koja je u državi i rad sa migrantima, odlučili smo da učestvujemo u tome. Već smo više puta učestvovali u financijskom pogledu, čarape, rukavice, preko UNHCR-a smo davali. E sada smo se odlučili u saradnji sa Domom zdravlja da pomognemo na licu mesta, im je potreban ovaj aparat EKG. I na taj način smo odlučili da zajedno ono što je najbitnije kupimo. Uručena donacija Domu zdravlja Šid služit će za adekvatno pružanje zdravstvene zaštite pre svega migrantima u prihvatno-tranzitnim centrima na području opštine Šid. Svaka donacija je dobrodošla, pogotovo ovakva donacija. Ja ovom prilikom koristim zahvalnost Savezu baptističkih crkava u Srbiji. Služit će taj portabilni EKG aparat koji su donirali u svakom slučaju u pružanju zdravstvene zaštite migrantima. Nadamo se i dalje uspješnoj saradnji i još jednom želim da im se zahvalim. Predstavnici baptističke crkve u Šidu istakli su da su od početka krize sa migrantima prisutni i da su do sada donirali pomoć u vrednosti od 1.200.000 dinara.